pratite Top A1. Moje ime je Danijela Palević, a ovo su najvažnije vijesti. Katnić objavio dijelove prisluškivanih razgovora funkcionera Demokrata. Belivuk je u Nikšiću obezbiđivao glasove za DPS, kaže Mandić. Nikolić razriješen, Božović od danas na čelu rektorata. Sjutra snijeg. Specijalno državno tužilaštvo, na čijem je čelu Milivoje Katnić, tvrdi da su visoki funkcioneri Demokrata Aleksa Bečić, Boris Bogdanović i Dragan Krapović pokušali politički da utiču na specijalnog državnog tužioca Živka Savovića. U prilog tome, SDT je objavio transkript razgovora vođen između Bogdanovića i Krapovića, Krapovića i Bečića. Razgovor dobijen mjerama tajnog nadzora vođen između Bogdanovića i Krapovića predstavlja pokušaj neprimjerenog političkog uticaja. Jedini razuman zaključak je da specijalni tužilac Savović daje informacije do kojih je došao kroz obavljanje svoje službene dužnosti, što ne smije da čini jer mu je to zakonom zabranjeno. Iz ovog razgovora jasno proizilazi i da se sadašnji poslanici Bogdanović i Krapović dogovaraju da se davanje novca prikrije kroz sponzorstvo ili donaciju, te da se ne daje iz džepa, tvrde u specijalnom tužilaštvu. Specijalno državno tužilaštvo zatražilo je od Crnogorskog parlamenta da se poslaniku Demokratske Crne Gore Draganu Krapoviću ukine imunitet. SDT u obrazloženju navodi da je u Budvi sredinom prošle godine navodno formirana kriminalna organizacija sa Krapovićem na čelu. Cilj je, kako tvrde u SDT-u, bilo izvršenje više krivičnih dijela, zloupotrebe službenog položaja i pozivanje na otpor. Krapović je, podsjećam, obavljao funkciju predsjednika opštine Budva, a juče je saslušan u SDT-u, što su iz Demokratske Crne Gore ocijenili kao pokušaj političkog pritiska. Poslanik Demokratske Crne Gore Dragan Krapović na današnjoj konferenciji za medije rekao je da je indiktivno i ilustrativno što je od specijalnog državnog tužilaštva baš danas stigao zahtjev Skupštini za skidanje imuniteta. On je naveo da zahtjev za skidanje imuniteta dolazi u momentu kada su zakoni u tužilaštvu u proceduri. Dodao je da je sve rađeno u skladu sa zakonom, te da je SDT mogao da reaguje 2017. godine. Sada je jasno da je riječ o spinovanju. Jasno je da je sve ovo politički pritisak, tužilaštvo postupa kao politička batina DPS-a, rekao je Krapović. Specijalno državno tužilaštvo uputilo je Skupštini Crne Gore zahtjev za skidanje imuniteta poslaniku Demokratske partije socijalista Petru Ivanoviću zbog, kako je navedeno, krivičnog gonjenja. Iz do sada prikupljenih dokaza u izviđaju i odbrana prijavljenih osumnjičenih lica proizilazi osnovana sumnja da je Petar Ivanović, bivši ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja u toku 2015. do aprila 2016. godine protivpravnim iskorišćavanjem službenog položaja i nevršenjem svoje službene dužnosti drugome pribavio imovinsku korist koja prelazi iznos od 30.000 eura i drugome nanio štetu, piše u zahtjevu SDT-a. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrije Mandić, naveo je u uključenju u jutarnjem programu na televiziji Happy da se šef Veljka Belivuka nalazi u Crnoj Gori i to ni manje ni više nego u bezbjednostnim strukturama. U vrijeme nove vlasti, izvjesni Belivuk, Velja Nevolja, dolazi u Crnu Goru i nikoga ne pretresa. Velja Nevolja, vođa kriminalne bande čiji je šef u Crnoj Gori, a nalazi se na mjestu pomoćnika direktora uprave policije, biva čuvan i štićen na ovim prostorima. U Nikšiću je obezbjeđivao glasove za DPS, rekao je Mandić. I prema informacijama sa kojima mi raspolažemo u pozadini čitavog obezbjeđenja Belivukovog i u toj snažnoj kopči sa organizovanim kriminalom dominantna je uloga pomoćnika direktora policije izvjesnog Zorana Lazovića. On je kum i prijatelj ovog glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića koji je vodio proces državni udar i koji je bio usmjeren protiv političara, srpskih političara iz Crne Gore, koji je bio usmjeren protiv državljana Srbije koji su boravili u Crnoj Gori i koji je u suštini imao taj antisrpski karakter o kome ja često govorim i koji često naglašavam da kada se posmatra Crna Gora, da u svim tim analizama osim tog kriminalnog milja koji je zarobio ovu državu, da se posmatra i ta komponenta te antisrpske politike koja se vodila na ovim prostorima. Lider Narodnog pokreta Crne Gore Miodrag Daka Davidović je naručio i finansirao izradu statua Mitropolita Amfilohija, koje su dijelo vajara Bojana Mikulića. Simbolično, jedan spomenik biće podignut u njegovom rodnom Kolašinu, a drugi tamo gdje je stolovao više od 30 godina na našem ponositom Cetinju, rekao je Davidović.
Rektor Univerziteta Crne Gore Danilo Nikolić razriješen je danas te funkcije. Završio se dužnosti rektora do okončanja postupka izbora novog rektora, izabran je član Upravnog odbora Vladimir Božović profesor. Bivši rektor Danilo Nikolić tvrdi da je nezakonito smijenjen sa te funkcije od strane pojedinih članova Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore. A komentarišući primjedbu Nikolića da je Senat izostavljen iz ovog postupka, predsjednica Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore Rajka Glušica je naglasila da je jasno da organ koji postavlja ima apsolutni kapacitet i da razriješi nekog sa određene funkcije, a to je odredba statuta Univerziteta Crne Gore, Upravni odbor. Tužbe i kazne ne čine medije boljim i mogu dovesti samo do određene vrste cenzure ili samocenzure, ocijenio je dugogodišnji novinar i predsjednik Komisije za praćanje istraga napada na novinare Nikola Marković, navodeći da mediji, bez obzira na sve međusobne razlike, treba da usklade svoje uređivačke politike sa kodeksom novinara. On je ocijenio da je, kad su ti mediji u pitanju, situacija mnogo bolja nego u nekim zemljama regiona. Ja sam srećan što su tradicionalni mediji u Crnoj Gori, bez obzira na različite uređivačke politike, uspjeli da se sačuvaju od medijskog taloga koji dolazi iz okruženja, dodao je Marković. U Crnoj Gori registrovana su 563 nova slučaja koronavirusa, a od posljedice infekcije preminulo je 11 pacijenata. Saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije iznosi 880. U Univerzitetskom kliničkom centru Banja Luci počela je vakcinacija zdravstvenih radnika. Prvu dozu ruske vakcine Sputnik V u Bosni i Hercegovini primio je generalni direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, Vlado Đajić. Zdravstveni radnici kažu da je revakcinacija predviđena 5. marta kada je zabilježen i prvi slučaj osobe pozitivne na novi koronavirus prošle godine u Bosni i Hercegovini, i to baš u Banja Luci. Pošto je dosta pitanja bilo i u moje ime, ja ću se svakako vakcinisati, ali kada krene ovaj sljedećim kontingent sa masovnijom vakcinacijom stanovništva, ja ću biti prvi među jednakima svakako u tom dijelu. A ovdje sam da podržim moje, naše zdravstvene radnike, da zajednički dalje nastavimo, da se borimo protiv epidemije, protiv pandemije, uspješno kako smo se borili i do sada, i da nadam se u ovoj godini doživimo nešto bolje, da tako kažem, uslove života nego što je to bilo u prethodnoj godini, shodno svim restrikcijama, kako u ponašanju, tako i društvenoj zajednici, kada govorimo samo o epidemiji koronavirusa. Prvi teniser Novak Đoković plasirao se u osminu finala Australian Opena, pošto je danas eliminisao Amerikanca Taylora Fritza 3:2 u setovima. Meč je trajao. Sjutra umjereno do pretežno oblačno, hladno i vjetrovito. U većem dijelu Crne Gore se očekuje povremeno snijeg ili susnježica, a samo na primorju ponegdje moguće i slaba kiša. Vjetar pojačan i jak, na udare veoma jak i olujni sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 16 do 3, najviša dnevna od minus 11 do 5 stepeni. Pratili ste Top A1, hvala na pažnji.